ako je sve u redu, sa MMF-om i daje nam tako, tek tako, taj novac po niskoj kamatnoj stopi, onda bi trebali da taj dokument imamo na uvidu, međutim nemamo, nemamo zato što su tamo dati uslovi koje mi treba da ispunimo, a te uslove ne trebamo da saznamo ni ja, ni vi, ni građani, treba da se drži negdje u ladici, jer je to jedna teška istina i ono što treba da ispunimo, uslove koji su nam izdiktirali. Ja mislim da je to najvažnije, najbitnije. Daće nam novac, ali samo kada ispunimo ono što traži. To je izmena mnogih zakona, nekih mjera koje se pred javnošću krije. Međutim, saznaćemo vjerovatno i naredni dana.